Šalim se, to sam ja, idiokratija. Kroz istoriju čuli smo za brojna carstva, imperije, nacije, Mongoli, Rimljani, Persijanci, Britanska imperija, Vizantija. Vizantija je jedna od najpoznatijih carstava, ali šta vam kažem da ovo carstvo nikada nije postojalo, zvuči ludo, zar ne? I ne, ovo nije neka luda teorija. Udobno se smestite, sada će vam sve biti jasno. Glavna predstavnica Vizantije bio Konstantinopolj, zar ne, današnji Istanbul. Istorijske knjige nas uče da je ovo carstvo trajalo više od 1000 godina. Dok je carstvo bilo pod imperatorom Justinijanom 555. godine, ono je dostiglo svoj najveći teritorijalni obim. Sa teritorijama oko Mediterana, Egipta, Severne Afrike, Balkana i Levanta. Tokom svog milenijuma postojanja, Vizantija imala 94 različita imperatora i predstavljala je centar pravoslavlja. Kako je vrijeme prolazilo, carstvo je počelo da se smanjuje i na to su uticali brojni faktori. Uzet ćemo kao primjer Justinijanovu kugu, mnogi smatra da je ona zadala snažan udarac carstvu. 1453. godine Konstantinopolj pada ruke Osmanskog carstva. Vizantija se smanjila današnje delove istočne Turske, Grčke i dijela Balkana. Sa svom ovom istorijom, kako je moguće da Vizantija nikada nije postojala? Vjerovali ili ne? Odgovor je veoma jednostavan. Ni u jednom trenutku njihove 1000-godišnje istorije oni sebe nisu zvali Vizanticima ili kako god. Niti su svoju zemlju nazivali Vizantija, u stvari niko ih nikada tako nije zvao. Recimo da imamo mogućnost da putujemo kroz vrijeme i vratimo se u doba takozvane Vizantije. Tada pitamo tamošnje stanovnike nešto o Vizantiji. Oni bi nas samo bledo pogledali. Vizantijsko carstvo zapravo nije bilo ništa više no nastavak istočnog rimskog carstva nakon pada carstva na zapadu. U svakom pravom smislu te reči, Vizantijsko carstvo je bilo rimsko carstvo. Možete povući direktnu liniju od vizantijskih careva do cara Avgusta, Julija Cezara i Rimske republike. Sve počelo od nemačkog pisca Hieronima Wolfa i njegovog dela Corpus Historiae Byzantinae. A sada ozbiljno, nakon njega referenca Vizantija se raširila zapadnoevropskim školarcima i postepeno su zamenili naziv rimski kako se u istočnom rimskom carstvu upotrebljavalo sa terminom vizantijski. Delo je da se odogodilo upravo zbog borbe istoka i zapada oko toga koja ima titulu pravih Rimljana. Da li mi ovdje sada pričamo o pokušaju manipulacije sa istorijom? Sada otprilike znate zašto Vizantiju ne zovemo rimsko carstvo, ali da bi sve to razumeli, moramo otići u doba rimskog imperatora Dioklecijana. Do trenutka kada je Dioklecijan postao vladar krajem 3. veka, rimsko carstvo je postalo dosta veliko i bilo je teško za centralno upravljanje. Slanje naloga i dobijanje povratnih informacija iz udaljenih krajeva carstva trajalo je mjesecima. 293. godine Dioklecijan pravi novi sistem i deli carstvo na istok i zapad. Svaki dio carstva je predvodio viši car pod titulom Avgust i mlađi car pod titulom Cezar. Ovaj sistem se zvao Tetrarhija. Dioklecijan je sebe proglasio Augustom istoka, a svog generala Maksimijana proglasio je Augustom zapada. Međutim, ovaj sistem je trajao samo 20 godina. Nakon smrti Dioklecijana, mnogi koji su smatrali da zaslužuju tron, počeli su se boriti međusobno. Tako su bilo do 312. godine, kada je Konstantin Veliki ujedinio carstvo. On je uspostavio novi glavni grad carstva pod nazivom Nova Roma. Nova Roma je bila poznata i kao Vizantion, a kasnije Konstantinopolj. Sada vadate paralele. Zašto Vizantija zaslužuje titulu rimskog carstva, a ne titulu Vizantije? Nakon smrti Konstantina Velikog, carstvo se ponovo deli u dva dela. Ovo je prva moguća početna tačka za nastanak takozvane Vizantije. Stoga, Konstantin se nekada smatra prvim imperatorom ovog carstva, jer je osnovao Konstantinopolj i legalizovao hrišćanstvo u celom carstvu, ali on je u svakom smislu bio rimski car. Posle Konstantina bilo je pokušaje da se ponovo ujedine dve polovine carstva. Car Teodosije, ili ti Teodosije Veliki, bio uspješan u ponovnom osvajanju italijanskog poluostrva i predstavljao je posljednju osobu koja mogla da tvrdi da je car ujedinjenog rimskog carstva. Do njegove smrti 395. godine deli carstvo na njegove sinove, Arkadije je vladao istokom, a Honorije zapadom i carstvo nikada više nije bilo ujedinjeno. 395. godina predstavlja konačnu podjelu istoka i zapada i prema mnogima početnu tačku nastanka takozvanog Vizantijskog carstva. 476. godine ubijen je posljednji car zapadnog carstva Romul Augustul i njega je zamijenio po znacima navoda kralj Italije Varvar pod imenom Flavije Odoakar. Ne zna se tačno odakle potiče, ali neki smatraju da je germanskog porekla. 476. godina je uglavnom datum u mnogim historijskim knjigama kada je rimsko carstvo palo, a u stvarnosti to baš i nije bilo tako. Da su recimo u tom periodu imali nacionalni dnevnik, oni nigde ne bi mogli da čuju vest koja glasi rimsko carstvo je palo. Za prosječnu osobu koja je živjela u Italiji, ovo je samo značilo da je jedan vladar zamenio drugog. Kao što vidite, sa imenom Flavije Odoakar je bio romantizovan, iako je smatran varvarinom.
Sebe je nazivao kraljem, ali bio potčinjen rimskom caru Konstantinopolju, Flaviju, Zenonu, Avgustu. Zenon je čak dao da se kuju novčići na kojima je prikazan Odoakar koji vlada pod Zenonom. Ovo sada pominjem, jer nakon završetka rimskog carstva, oni koji su ga preuzeli su smatrali da se ono jednostavno nastavlja. A neki čak pominju da je 476. godina početak Vizantijskog carstva upravo zato što je palo zapadno carstvo. Razlog zašto je toliko teško odrediti datum početka takozvanog Vizantijskog carstva je taj što nikada nije bilo ni jednog događaja na koji biste mogli da ukažete, da biste rekli da je to polazna tačka. Moglo bi se smatrati da je polazna tačka možda osnivanje Konstantinopolja ili je možda počelo Teodosijevom smrću, a možda je počelo padom zapadnog carstva. U svakom slučaju, bilo je to samo rimsko carstvo kao i uvek, samo malo drugačije. E sada, pošto sa sigurnošću ne znamo tačan datum kada je carstvo nastalo, znamo sa sigurnošću kada je ono nestalo. To se desilo 29. maja 1453. godine, kada su prvi i posljednji put konstantinopoljski bedemi probijeni i tada je ubijen posljednji car Konstantin XI. Grad je zauzeo sultan Mehmed III. Ukoliko prihvatimo da je carstvo započeo Konstantin Veliki, onda je ono završeno isto Konstantinom. Zanimljivo. Dakle, ako je ovo carstvo zaista bilo samo rimsko carstvo, zašto ga nazivamo Vizantijom? Kao što sam rekao, to je u osnovi nešto što su zapadni historičari osmislili kako bi razlikovali hrišćansko carstvo grčkog govornog područja sa centrom u Konstantinopolju od ranijeg latinskog paganskog carstva sa centrom u Rimu. Termin Vizantija dolazi od imena Vizantijum. Vizantijum je bio grad koji se kasnije pretočio u Konstantinopolj kada je postao glavni grad carstva. Zanimljivo je da niko termin Vizantija nije koristio dok se nisu pojavili ovi zapadni historičari. Termin Vizantija je 1557. godine koristio, kao što sam već rekao, historičar Hieronym Wolf. Međutim, u islamskom i slovenskom svijetu nikada nije bilo razlike. Islamski svijet je imao ovu reč, ona znači rimska nacija i označavala je istočno pravoslavnu hrišćansku zajednicu u Osmanskom carstvu. Taj rimski identitet je bio mnogo snažan među ljudima koje zovemo Vizantijci. Grci su sve do 18. i 19. vijeka sebe nazivali Rimljanima, ali to se promijenilo jer je došlo do takmičenja da li da se zovu Heleni ili Rimljani. I pretpostavljate koji naziv je pobjedio. Izraz Vizantija također bio koristan za brojne zapadnoevropske zemlje koje su tvrdile da su direktan nasljednik Rimskog carstva. One su iskoristile ovaj izraz kako bi umanjile tvrdnje Vizantijskog carstva da oni predstavljaju pravo Rimsko carstvo. Sve u svemu, Vizantijci nikada sebe nisu zvali tako, već su se zvali Rimljanima i dalje su bili pretplaćeni na rimsko pravo i uživali su u rimskoj kulturi i igrama. Iako je Vizantija kasnije razvila, kako nam kažu, taj prepoznatljiv identitet pod utjecajem Grka kako su vekovi odmicali, Vizantija nastavila da neguje svoje rimske korene sve do pada. Hvala svima što ste izdvojili vrijeme za video. Mislim, jasno nam je da je taj izraz Vizantija pomogla da razlikujemo taj stari paganski Rim od ovog novog, ali definitivno također su tu bile posredi i brojne političke igre. Neverovatno je kako jedna promjena izraza može promijeniti toliko našu ličnu percepciju historije. Ko bi kada pomišljao da Vizantijci nisu sebe tako nazivali, već su se nazivali Rimljanima. Tako da prosto vas natara da se zapitate koliko je onda kroz istoriju bilo promjena takvih izraza i koliko su te promjene utjecale na istoriju. Prosto nam dođe stavimo prst na čelo kada bismo zapitali oko istorije našeg regiona, zar ne? Sve u svemu, dame i gospodo, ukoliko vam se svidio klip, like, subscribe, bilo od pomoći, možete me zapratiti na društvenim mrežama, sve linkovi će biti u opisu klipa. Do sljedećeg viđenja, pozdrav!